U zavisnosti od broja članova udruženja osoba sa invaliditetom i njihovih programa, nakon javnog poziva za dodelu budžetskih sredstava od 16 prijavljenih, 13 je dobilo finansijska sredstva za isplatu plata zaposlenih, kao i plaćanje materijalnih troškova rada. Takođe i tri organizacije iz oblasti zdravstvene zaštite moći će da računaju na godišnje finansiranje iz gradske kase. Planovi su naravno uvek i novine nam nameću nove potrebe i izdvajanja. Očekujemo da ćemo moći da izdvojimo još neka sredstva. Za sada su ovo vrlo, vrlo značajna sredstva i nadam se da će zadovoljiti potrebe ovih udruženja. Kako je najavljeno na sednici Saveta za unapređenje osoba sa invaliditetom, ukoliko dođe do rebalansa gradskog budžeta, moguće izdvajanje dodatnih sredstava za finansiranje određenih programa udruženja osoba sa invaliditetom. Generalno sva udruženja su zbog uopšte poznate krize i problema u okruženju u dosta teškoj situaciji, tako da je ova podrška nedovoljna za realizaciju svih programskih aktivnosti, ali verujemo i očekujemo, kao što je rečeno, da će se rebalansom budžeta nadomestiti sredstva postojeća, dakle uvećat će se za kasniji period, tako da verujem da će to i ova godina, uprko svim nedaćama i teškoćama, organizacijama osoba sa invaliditetom omogućiti da bar one osnovne potrebe prema svojim članovima zadovolja. Na 10. sednici Saveta za unapređenje položaja osoba sa invaliditetom potvrđena je dobra saradnja sa lokalnom samoupravom koja, kako je rečeno, ima sluha za potrebe ove kategorije stanovništva. Ipak, Savet će i dalje raditi na rešavanju svih problema koji se tiču osoba sa invaliditetom u Kragujevcu.